Danas je 3. april. Vi pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Moje ime je Slobodan Stanković. Na juče održanim izborima za predsednika Republike Srbije, prema podacima Republičke izborne komisije, a na osnovu 92% obrađenih biračkih mesta, kandidat Aleksandar Vučić osvojio je 55,10% glasova. RIK je precizirao da je predsednički kandidat Saša Janković osvojio 16,27%, Luka Maksimović 9,44%, Vuk Jeremić 5,64%, Vojislav Šešelj 4,47%, Boško Obradović dobio je podršku 2,30% biračkog tela, Nenad Čanak 1,14%, Saš Radulović 1,41%, Milan Stamatović 1,20%, Miroslav Parović 0,32% i Aleksandar Popović 1,04% glasova. Na teritoriji opštine Stara Pazova izbori su prošli bez incidenata i zabeleženih nepravilnosti. Prema preliminarnim rezultatima opštinskog koordinacionog radnog tela, najveću podršku građana opštine Stara Pazova dobio je kandidat Aleksandar Vučić sa osvojenih 58,74% glasova. Drugi je Saša Janković sa 12,70, Luka Maksimović 9,51, Vojislav Šešelj 6,36, Vuk Jeremić 4,53, Boško Obradović 2,04%, Nenad Čanak 1,59, Saša Radulović 1,38, Aleksandar Popović 0,72, Milan Stamatović 0,51 i Miroslav Parović sa 0,37%. Najmanje 254 osobe poginule su u katastrofalnim klizištima u jugozapadnom kolumbijskom gradu Mokoa, među kojima i 43 dece, rekao je predsednik Kolumbije Juan Manuel Santos. Predsednik koji je doputovao u Mokou grad od oko 345.000 stanovnika kako bi lično nadzirao operacije spasavanja, upozorio je da bi broj žrtava mogao i da raste, prenosi agencija. Nažalost, ovo su i dalje preliminarni podaci, molimo se za njih, naglasio je on na Twitteru. Preživeli opisuju stravične prizore u tom gradu dok spasioci nastavljaju potragu za žrtvama u mulju i ruševinama. Do poplava i klizišta dovelo je u petak uveče izlivanje tri reke posle obilnih kiša, pokazali su najnoviji podaci Crvenog krsta Kolumbije. Stopa nezaposlenosti u eurozoni pala je u februaru na najniži nivo od maja 2009. godine, jer se trend zapošljavanja održao uprkos neizvesnosti zbog Brexita, pokazali su danas objavljeni podaci Evropske unije. Stopa rizika od siromaštva u Srbiji iznosi 25,5%, saopštio je danas Republički zavod za statistiku, dodajući da ova lica nisu nužno siromašna, već samo imaju veći rizik da to budu. U 2016. godini je, prema podacima Republičkog zavoda za statistiku, stopa rizika od siromaštva ili socijalne isključenosti u godini iznosila 38,7%. Prihodi domaćinstava manji su od rashoda za 1100 dinara mesečno. Upis u prvi razred osnovne škole u Srbiji zvanično je počeo 1. aprila. Većina škola će prijave za upis primati od danas. U prvi razred ove godine se upisuju mališani rođeni od 1. marta 2010. do kraja februara 2011. godine, a procene Ministarstva prosvete su da će ove godine u školske klupe sesti između 68.000 i 70.000 mališana. Za 730 mališana koji pohađaju pripremni predškolski program u dva vrtića u Staropazovačkoj opštini, u naredna tri meseca vršit će se testiranje za upis u prvi razred. Predstavu Braćo i sestre amaterskog pozorišta Mirko Tatalović Ćira iz Nove Pazove u režiji Aleksandra Baka predložio je selektor opštinskih smotri Zoltan Friedman, pozorišni reditelj iz Rume, kao i prvoplasiranu u daljem takmičarskom ciklusu u zoni Srema. Od 8 predstava u sremskoj produkciji, koliko je pogledao tokom prethodnog meseca, za dodatnu selekciju selektor predlaže i predstave Jedna noć samo, amaterskog pozorišta kulturno-umetničkog društva Brila iz Beočine i paviljoni pozorišta mladih amatera i kulturnog centra Pećinci. Također je dao predlog da se dve predstave iz Srema kandiduju za omladinski festival u Kuli, i to Milica od pepela, amaterskog pozorišta Mirko Tatalović Ćira iz Nove Pazove u režiji Antonele Bjelić i Dom za vešanje dramske sekcije Pepo Krsto iz Surduka u režiji učitelja Dušana Radojčića. Povodom Svetskog dana dečije knjige, koji se u svetu obeležava od 67. godine 2. aprila, na dan kada je davne 1805. godine rođen Hans Christian Andersen, danski književnik i proslavljeni pisac za decu u Staropazovačkoj biblioteci, Dositej Obradović u Staroj Pazovi i u ogranku Petar Petrović Njeguš u Novoj Pazovi, organizovani su zanimljivi sadržaj za najmlađe čitaoce. U Staroj Pazovi je svoju prozu predstavila Dijana Vlajinić-Dragin,
a u Novoj Pazovi su se preškolci družili sa Andersenovim bajkama. Ovogodišnji slogan glasi Rastimo sa knjigom i prvaci u Staropazovačkoj opštini su ovom prilikom dobili besplatne članske karte. Odbojkaši Vojvodine NS Seme iz Novog Sada prvi su finalisti play-offa u borbi za titulu prvaka Srbije pošto su u tri utakmice bili bolji od jedinstva. U trećoj utakmici Novosađani su pobedili u Staroj Pazovi sa 3-1 u setovima i čekaju protivnika u finalu. A u nastavku i vremenska prognoza. Sutra nas očekuje oblačno vreme sa sunčanim intervalima, minimalna temperatura 9, maksimalna dnevna 16 stepeni, od srede kiša. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ostanite i dalje uz naš program. Prijetno!